I muški odbojkaški klub iz Tutina ostvario je ove nedelje važnu pobjedu na svom terenu. Oni su u 9. kolu međuregionalne lige savladali ekipu Goč iz Vrnjačke Banje rezultatom 3:0 po setovima. Evo upravo je završeno 9. kolo međuregionalne lige. Dolazila je ekipa Goč iz Vrnjačke Banje. Pobedili smo sa 3:0. U subotu gostujemo ekipi Napretka iz Kruševca. Trenutno zauzimamo 4. mesto i mala razlika do kraja je ostalo još 3 kola da se odigra i očekujemo plasman u veći rang takmičenja. Ovom prilikom pozvao bi i sve ljubitelje odbojke da se upišu u muški odbojkaški klub. Upravo skrećemo sa školom odbojke za sve uzraste. Evo upravo sad smo završili utakmicu protiv Goča iz Vrnjačke Banje. Pobedili smo rezultatom 3:0. Završilo se također i 9. kolo ove naše lige. Nadamo se da ćemo ići u viši rang sljedeće godine i pozivam sve građane Tutina da nas podrže u ovom našem takmičenju. Hvala.